Lova posebno para otvorenu Koridu, Marek će završiti sa svojim narušom i Luka Đijace Stančovića. Uradite to! Jedan na teru, drugi stoji. Moje ima tremu sako. Slušajte, ima te ovako naređenje, ja prenosim, gledamo u ušća koja sada je pocijedilo. Ali Babaroga ima odgovor, nije se dao iznenaditi. Samo što sam rekao da je Bara htio doći i rekao nema nas i nas je htio narediti. Došao je do borbe. Nešto šta zna samo, vrati ništa. Nemojte zaboraviti Koridu u gracima kodi. Kod Miće i njegovog sina. Zagome. Miće Radić u subotu u Gracima. Dan je organizator, dan D, subota 7. august. Izazivač, bitke. Uvijek Hrvačića Sokol. I šampion Bosne i Hercegovine. Dolo Kade Kutanjevića i Sanice. Hvala da čujemo Sanice, gdje ste se ričali. Ovo je ta sanica patrene navijače koje nema ni Real Madrid. A što leti? Ulica šampiona V Bosne i Hercegovine u teškoj kategoriji certifikat Pehar Vosni Golov Vade Kutanjevića opravdao Epitet najboljeg meha 13.6. u Hercegovini, danas u srednjoj kategoriji, Sedni Habibi sa svojim vijelodom, sa svojim jednom. Serine, čujemo se, Serine! Pehar te čeka ovdje, treba da uči gospodin Mustafa Zahirović. Najjači si Serine, ne može s tobom nikom. Ali evo izazivaju te ovamo, odmah su došle vijesti. Izazivajte na Megdan, ko braće Kadrić 5. 9. Još treba da obrani titulu Garči Samira sa Megdanća Lakova, kategoriji 15. augusta Lugojeva, vidjet ćemo izazivaču Lugo Kemio Kajteza. Zvoni ga kad mu ide, jedi ga. Vreba Luka i u vreba će izgledati.
On će se ovako ugosti još sad. Benito je radio pehare na svojoj koridi kod Renca Čelića na jednom ranču. Pehar čeka zlato njegumeno, kompromije nosi pehar iz Kisenaka. Kod Benita Brankovića, ko je nama zaslužan za pobjedu bijelog i zlata na minute. Jevo vam. Oj, sudija načero! Ali ima vo jaja, ne daj jara. Hal, hal. Daj, ajde, daći da jebem! Hajde Bujo! Kaže Bajrama, ne vedete vizu na borbu! Daj Babaroga, sudija vlasnih bića! Ne damo se popiti.